Hoćemo. Hoćemo. Dobar dan, pozdrav svima koji gledaju ovaj video. Počev od ovog videa bavimo se problemima jednačina i nejednačina, i to logaritamskih jednačina i nejednačina. Konkretno ovaj zadatak je se pojavio u julu 2009. na prijemnom na FTN u Novom Sadu. Dakle, pod A, šta imamo? Pod A treba da se riješi praktično logaritamska jednačina. Ja ću da prepišem ovdje. 12 puta 2 na x plus 64, sve to jednako x. E sad, ideja koja je pala meni na pamet kako da počnem rješavanje ovog zadatka, razmišljao sam ovako, i sa lijeve i sa desne strane jednačine treba da bude logaritam po istoj bazi. I ja sam krenuo od toga. Ok, logaritam po bazi 4 od ovoga što vidim. Ja znam da je x je x, tu se ne može promijeniti, ali znam i da se ovo može pisati kao ovo ovdje sa desne strane, kao x puta 1, je li tako? Ništa se neće promijeniti, a to 1 može da se napiše kao logaritam po bazi 4, ali od 4. E sad bi prema pravilu logaritama ovo x, pratite strelicu, moglo da se nađe kao eksponent ovdje na ovoj četvorci, pa bi u tom slučaju, evo ga, mogla jednačina da se napiše i ovako. I što sad imamo, sa lijeve strane je logaritam po bazi 4, sa desne strane logaritam po bazi 4, znači da su i unutrašnjosti logaritma ovog izraza jednaki, pa je u tom slučaju 12 puta 2 na x plus 64 jednako 4, evo na x. E sad, 4 ništa drugo nije osim 2 na kvadrat. Pa kad se ovo prebaci na lijevu stranu, šta ću imati? Imaću 12 puta 2 na x plus 64 minus 4 na x i sve to jednako 0. Ovo je 12 2 na x, 64 je, može biti 4 na treći, ali za sada nek stoji 64. 4 je 2 na kvadrat, možemo ovako reći, pa na x jednako 0. Nema šta se tu može napisati. Ajde, ovako ćemo postepeno. Jel da ovo je 2 na, možemo reći x na kvadrat, jel? Jednako 0. E sad, ako uvedemo smjenu, da je 2 na x jednako t, u tom slučaju imat ćemo 12t plus 64 minus t kvadrat jednako 0, malo samo poredimo po veličini, što sam trebao možda i ranije. Evo ga, jedna klasična kvadratna jednačina. Ako riješimo ovu kvadratnu jednačinu, imat ćemo da je t1 jednako i t2 da je jednako. t1 je minus 4. A T2 je 16. U tom slučaju, u prvom slučaju u stvari, 2 na x jednako je minus 4. Je li to moguće? Nemoguće, jer eksponencijalni izraz ne može biti manji od 0. A u drugom slučaju imamo 2 na x jednako 16. Odnosno, 2 na x je 16, je 2 na četvrto, pa je x jednako 4. I eto ga, očas posla, uradi se ova jednačina. I to su 3 boda. I to su 3 boda. U drugom slučaju rješavamo nejednačinu. Ja ću ovdje da je zapišem. Evo je. E sad, da bismo ovo što mogli da radimo sa logaritamskom nejednačinom, moramo da ispišemo najprije neke uslove. A to su baza, ova ovdje, znači ova x, to mora biti strogo veći od 0. Ajde, stavit ćemo jedna zvijezdica. Nadalje, ovaj izraz unutar logaritma, x na kvadrat minus 6, mora da bude veći od 0. Ok. Veći od 0. Kad bi se riješila jednačina, šta bi to bilo? X na kvadrat minus 6 jednako 0, x na kvadrat je 6, odnosno x1 bi bio minus korijeni 6 i x2 korijeni 6.
ako posmatramo ovo L kao funkciju, koja dva put sječe x osu, sjetite se priče o kvadratnim funkcijama, ovdje bi bilo minus korijen iz 6, ovdje bi bilo korijen iz 6. Šta je nama potrebno? Nama je potrebna ova zona gdje je ova izraz, odnosno ova funkcija veća od 0, pa bi u tom slučaju, u ovom slučaju, x pripada u intervalu od minus beskonačno do minus korijen iz 6, unija od korijen iz 6 do plus beskonačno. Pazite, u ovom slučaju. Ostavit ćemo, dakle, uslov ispunjen taj i uslov ovaj. Ok. Ako spojimo ta dva uslova, da vidimo šta bi se desilo. Dakle, u prvom slučaju, ako je ovo x osa, ovo je 0, x mora biti veći od 0, znači brojevi ovi ovamo desno. A u drugom slučaju, x-ovi moraju biti od minus beskonačno do minus korijenicu 6, evo ga, ovo, i od korijeni 6 do plus beskonačno. I sad oblast koja obuhvata oba uslova, znači gdje su oba uslova ispunjene, upravo ova dvostruka je, da kažemo, šrafirana, odnosno x pripada intervalu od korijeni 6 do plus beskonačno. Znači u ovom intervalu može da se nađe rješenje x. Znači u ovom intervalu. Tek sad možemo da rješavamo ovu nejednačinu. Dakle, logaritam, evo je, logaritam baze x, x kvadrat minus 6, manje je bilo od 1, a to 1, rekli smo malo prije, dobijete ako je ista baza, isti broj iz koga se vadi logaritam. To je bilo ovo, evo. Ok. E sad pazite, pošto smo rekli da je x veći od 0, i definitivno, pošto je x veće od 1, pazite, veće od 1, jer je korijen iz 6 definitivno veće od 1, znači možemo li reći da je baza veća od 1? Pa da, baza je veća od 1, pa bi u tom slučaju x na kvadrat minus 6 bilo manje od x. Da je baza, znači ovo od x, pa bilo negdje između 0 i 1, onda bismo morali da okrenemo znak, odnosno ovdje bi bilo umjesto manje, bilo bi veće. Pošto nije, ostaje ovako. E sad nam ostaje samo da riješimo ovu kvadratnu nejednačinu. Prebacit ću x, pa će biti minus x minus 6 manje od 0. Odnosno, ako riješim kvadratnu jednačinu, dobit ćemo x1 i x2. I iz ove priče x1 je minus 2, a x2 je 3. Dakle, ovaj izraz, jel da, ako posmatramo kao funkciju, to bi bilo ovako funkcija, koja ima svoje presjeke minus 2 i 3 sa x8, a nas zanima onaj dio koji je manji od 0, a to je ovaj dio između 2 i 3. Između 2 i 3. Znači, u ovom slučaju nas zanimaju brojevi između 2 i 3. A sad obratite pažnju što je bio uslov. Pogledajte. Uslov je bio da x bude između korijeni 6 i plus beskonačno. Znači, ajde to sad ukomponujemo. Ovo je minus beskonačno, ovo je plus beskonačno. Brojevi koji mogu da se prihvate kao rješenje počinju od korijeni 6, pa ovamo. I mi smo dobili kao rješenje ove nejednačine brojeve od minus 2 do 3, s tim što ne računamo 3, niti računamo minus 2. Znači, to je ova zona. I sad pogledajte gdje postoji preklapanje. Evo ga. Znači, konačno rješenje x pripadaju brojevi od korijeni 6 do 3.
i to je to.